Ambasador Ruske federacije u BiH Igor Kalabuhov zahvalio je rukovodstvu Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu na mogućnosti direktne komunikacije sa studentima, jer, kako je naglasio, veoma je bitno prenijeti generacijama koje dolaze šta je prava istina. Mi se nadamo da bit će još bolje mogućnosti za uspostavljanje direktnih veza koju će biti na korist i naučnicima u Rusiji i Republici Srpskoj i mladim ljudima, tako da imamo i nakon pandemije imamo puno rada, puno mogućnosti, i ja bih zahvalio i rukovodstvo Univerziteta u Istočnom Sarajevu i dekanat Filozofskog fakulteta da imamo ovu mogućnost direktnog komuniciranja sa studentima, zato što je vrlo bitno da mladi ljudi znaju šta se dešavalo, šta je u pravu istina, i tako mi se nadamo da u toj komunikaciji da izgradimo još veće i snažne veze između Rusije i Republike Srpske. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milan Kulić istakao je da su sa ambasadorom Ruske federacije Igorom Kalabuhovom razgovarali o produbljivanju saradnje Univerziteta u Istočnom Sarajevu sa univerzitetima u Rusiji. I ovaj put smo zaista istakli zadovoljstvo jedna i druga strana da je ta saradnja na najvećem mogućem nivou, ali da ima prostora i mogućnosti da se ona unaprijedi. U posljednje dvije godine ona je na neki način malo usporena, naravno da nije zaustavljena, komunikacija postoji zbog pandemije izazvane koronavirusom. Ja se nadam da će se ova situacija, ona se već smiruje, jel? I da ćemo mi vrlo brzo krenuti u nove oblike saradnje između ova dva, odnosno između Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Univerziteta u Ruskoj federaciji. Imamo potpisano sporazum o saradnji sa 10 univerziteta, najprestižnijih 10 univerziteta u Ruskoj federaciji. Oni su i do sada bili naš strateški interes, naš strateški prijatelj, zaista imajući u vidu činjenicu da je ruski narod i srpski narod, mi u Republici Srpskoj i Srbiji, da su to dva prijateljska naroda, i naša saradnja se u svakom slučaju treba i dalje nastaviti i intenzivirati. Danas smo razgovarali i o nekim drugim temama, prije svega dotakli smo se jubileja, koje su jubileja od 100 godišnjice obilježavanja 77 godina od pobjede nad najvećim zlom koje je zadesilo čovječanstvo u 20. vijeku, a to je fašizam. I tada smo bili zajedno, i sada smo zajedno mi u Republici Srpskoj i Srbiji, naravno sa našim bratskim narodom u Ruskoj federaciji. Dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Dragan Mastilović istakao je da je izložba Da se ne zaboravi, zločini nacista i njihovih pomagača nad civilnim stanovništvom tokom Drugog svjetskog rata, koja je postavljena u holu Filozofskog fakulteta, bitan faktor kulture pamćenja. Posebno u današnje vrijeme, kada možemo da posvjedočimo da širom Europe se ponovo pojavljuju nacistički simboli, da oni skoro neometano mogu da se nose po Evropi, dok istovremeno se ruše spomenici sovjetskim oslobodiocima, i rijetko koji narodi kao srpski i ruski narod su upravo osjetili svu monstruoznost tog nacističkog, fašističkog režima, i mi više nego možda i drugi imamo obavezu da njegujemo kulturu pamćenja, posebno na civilne žrtve Drugog svjetskog rata, pogotovo zbog toga što je taj rat u stvari bio totalni rat koji je vođen i protiv vojnika i protiv civila, a srpski narod, kao što znate, je prvi bio na ovim prostorima izložen tim pokušajima revizije istorije. Svi se sjećamo pokušaja da se u Savjetu bezbjednosti izglasa rezolucija o genocidu u Srebrenici, čime bi se srpski narod, zamislite, narod koji je preživio genocid u Drugom svjetskom ratu, proglasio genocidnim narodom. Upravo zahvaljujući predstavnicima Ruske federacije i njihovom razumijevanju šta je genocid, koga je počinio i na kojim prostorima, to je spriječeno, i naša je obaveza da u današnje vrijeme posebno njegujemo kulturu pamćenja, jer posebno mlade generacije koje dolaze moraju biti svjesni historijskih istina, jer smo, kao što vidimo, izloženi nemilosrdnoj propagandi i reviziji Drugog svjetskog rata.
Izložbu i predavanje organizovali su Univerzitet u Istočnom Sarajevu, Filozofski fakultet Pale i Centar za ruski jezik i ruske studije u saradnji s ambasadom Ruske federacije u BiH.